Na univerzitetu u Istočnom Sarajevu raspisan je konkurs za upis prve generacije trećeg ciklusa multidisciplinarnog doktorskog studija inženjering i medicinska informatika, kojeg realizuju Medicinski, elektrotehnički i mašinski fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Konkurs za upis studenata u akademskoj 2021-2022. godini studija otvoren je do 22. oktobra ove godine, do kada će kandidati moći predati svoje prijave. Iskoristite svoju šansu da studirate jedinstveni studij koji kombinuje inženjerska znanja projektovanja i rješavanja problema sa znanjem iz medicine, s ciljem unapređenja zdravstvene zaštite pacijenata i generalno da se podigne kvalitet života ljudi. Odaberi pravi studij trećeg ciklusa doktorskih studija, studiraj jednu od najperspektivnijih oblasti u svijetu.